Slučaj ubistva Jelene Marjanović rešen je nakon 6 godina, a njen suprug Zoran Marjanović osuđen je prvostepenom presudom na 40 godina zbog tog zločina. Advokat Jelena Zečević tvrdi da je ovo tek prvo poluvreme i navodi da do pravosnažnosti presude nije sigurno da li je on kriv ili nije. Ovo je tek prvo poluvreme. Pitanje je da li je on kriv ili nije, znaćemo tek posle pravosnažnosti presude. Čak ona i ne mora da usledi zbog žalbi, može da se desi da bude ukinuto i vraćeno ponovo na suđenje. Moje mišljenje je da motiv još nije razjašnjen i da istraga urađena vrlo traljavo. Zbog toga je kasnije u postupku bilo velikih kontradiktornosti i podeljenje javnosti. Puno je bilo propusti i nelogičnosti. Sada je stvarno problem koliko će biti održiva ta presuda, jer njegovi advokati imaju elemente da ulože žalbu. Vi da biste nekog osudili, potrebne su 2 osnovne stvari, pravilna rekonstrukcija i motiv. Oni čak nisu sigurni ni gde je ona ubijena. Kada vi imate materijalne dokaze, nemate problema, mada ih morate dovesti u vezu. Ovdje jedino blato sa njegovih pantalona dovedeno u vezu sa zločinom. Pritisak medija jeste bio veliki, ali se ne može zbog toga doneti presuda, rekla je ona.